Ovaj zajednički poduhvat Ministarstva turizma i lokalnih samouprava Užica i Čajetine, kao i ustanove Dečije odmaralište Zlatibor, vredan je oko 26,5 miliona dinara, od čega je udeo ministarstva 13 miliona, grada Užica 5 miliona, a tu su i 3 miliona dinara koje će izdvojiti odmaralište. Opština Čajetina oslobodila je odmaralište naknada za komunalno opremanje u iznosu od oko 5,5 miliona dinara. Ono što jeste bilo neophodno za ovo dečje odmaralište, novo ulaganje u dva objekta, najpre ovaj na Zlatiboru, da bismo dobili još uspešnije poslovanje ovog užičkog dečjeg odmarališta. Ono i sada uspešno posluje, iz grada budžeta ne finansiramo tekuće poslovanje ni jednim jedinim dinarom. Očekujemo posle ovog ulaganja da će biti još veći prihod na Zlatiboru. Ovo bi, po rečima predsednika opštine Čajetina Milana Stamatovića, trebalo da posluži kao primer svima u Srbiji kako se na lakši način može doći do proširenja kapaciteta i bolje turističke ponude. Mi smo kao lokalna samouprava voljni da pomognemo, oslobodili smo dečije odmaralište naknade za uređenje građevinskog zemljišta. U ovom delu, kasnije kada se bude razvijao ovaj kompleks, kada se budu još dodatni sadržaji gradili, mi ćemo pomoći u dodeli građevinskog zemljišta i opet u naknadi za uređenje građevinskog zemljišta. Ministarstvo turizma trenutno sufinansira 61 ovakav projekat u Srbiji sa ciljem razvoja turističke ponude. Sa tog aspekta Zlatibor je veoma značajan jer je jedna od najposećenijih turističkih destinacija, a pomoć ministarstva neće ostati samo na trenutnim sredstvima koja su dodeljena odmaralištu Golija. Mi smo spremni da u narednoj godini finansiramo izgradnju ili učestvujemo, bolje reći, u finansiranju izgradnje bazena i sportske hale. Time bi se u velikoj meri poboljšala pre svega sportska infrastruktura i poboljšala ukupna ponuda kad govorimo o razvoju sporta, sportskih kampova ovdje u dečijem odmaralištu. Trenutnom investicijom objekat Golija pre svega dobija 8 novih soba, čime će značajno proširiti kapacitet. Izbacujemo dosadašnji princip spratnih kreveta, znači bit će samo prizemni kreveti. Sa natkrivanjem igrališta dobijamo jednu zaštićenu sredinu gdje može i u vremenskim nepovoljnim uslovima da se obavljaju sportske aktivnosti. Radove na dogradnje sprata izvodi firma Eurotermik iz Kraljeva. Radovi su krenuli pre nekoliko dana, očekuje se da će biti završeni u predviđenom roku, odnosno do 15. decembra ove godine.